Lijep vam pozdrav i sadržaja večerašnjeg dnevnika preporučujemo. Tačno godina od kako je Valentin Incko nametnuo dopune krivičnog zakona Bosne i Hercegovine i time kriminalizovao negiranje ratnih zločina. Kako građani prkose vrućini, izdat crveni meto alarm za veći dio Bosne i Hercegovine i Tuzlansku regiju. Evo već do 1 sat danas, znači imali smo veliki broj intervencija, što na Panonskim jezerima, što hroničnih bolesnika. Vrtići i predškolske ustanove u Tuzli, kako ističu, neće podići svoje cijene. Kako žive 4 porodice u Rišićima u Brdima 35 km od Srebrenice i 2 km od Drine. Živi se dobro ko hoće. Dobro se živi. Uglavnom ja što tiče mene živim dobro i koliko ljudi mi ovdje živi se dobro. U župnoj crkvi Svetog Ante Padovanskog sinoć otvorena trodnevna likovna kolonija Bisterac 2022. Svoje godine imamo slobodnu temu, obično bude jedna zadata tema, druga bude slobodna. Tako da ćemo sve stići na vrijeme da završimo, znači imamo za 3 dana završiti 2 slike. Sutra malo da umjereno oblačno i sunčano, tokom dana u Bosni kiša ili kratki pljusak. Privatne visokoškolske ustanove na području Tuzlanskog kantona naišle su na odbijanicu vlade kantona koja se odnosi na zahtjeve za povećanjem broja upisa studenata. Koliko su njihovi zahtjevi utemeljeni na podacima o broju svršenih učenika srednjih škola? Vlada Tuzlanskog kantona procijenila je da nisu i zbog toga je donijela zaključak da se planovi upisa revidiraju i donose u skladu sa prošlogodišnjim. Ovo su privatne visokoškolske ustanove sa područja Tuzlanskog kantona koje su poslale svoje zahtjeve za povećanjem broja studenata u sljedećoj akademskoj godini. Visoka škola za savremeno poslovanje IPI Akademija Tuzla, Visoka škola računarstva i informatike Empirika, Visoka škola za financije i računovodstvo FINRA Tuzla, Univerzitet u Travniku i Evropski univerzitet Kalos Tuzla. Međutim, od kantonalne vlade su naišli na odbijenicu. Zatraženo je da resornom ministru dostave nove prijedloge broja studenata, zasnovane na nivou prošlogodišnjih. Nismo imali nikakvo racionalno objašnjenje zašto da se te kvote povećavaju. Univerzitet u Tuzli je ispoštovao taj princip. Određene visokoškolske ustanove su se kasnije prilagodile nakon zaključka vlade. Također u ovom zaključku smo tražili da se može tražiti samo upis na licencirani studijski programe, što je veoma važno da zaštitimo mlade ljude koji upisuju studijske programe kako bi na kraju adekvatno ga mogli i završiti. Kada govorimo o državnom fakultetu, Univerzitet u Tuzli je uskladio svoju upisnu politiku sa prošlogodišnjom, tako da problema sa vladom oko zahtjeva nije bilo. Primjerice, na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Tuzli zadovoljni su brojem upisanih studenata. Ako uporedimo ovu i prošlu godinu, sličan je broj. Rezultate upisnih rokova opravdava i činjenica da je sve manje svršenih učenika srednjih škola, pa nije bilo mjesta nezadovoljstvu. U prvom upisnom roku je taj broj studenta negdje oko 130 studenata. Ukoliko usporedbu napravimo sa prethodnom akademskom godinom, taj broj je sličan. Međutim, ukoliko gledamo upisne kvote koje su bile i na Univerzitetu u Tuzli, na Filozofskom fakultetu prije 5 ili 10 godina, broj je značajno manji. Kada sumiramo, kao i na privatnim fakultetima i na Univerzitetu u Tuzli ove godine će biti upisana 43 studenta manje nego što je to bio slučaj prošle godine. Ovoj visokoškolskoj ustanovi odobran je upis 2117 studenata. Na prvom roku upisano je njih 1237. Sve ovo traži i podatke o analizi potreba tržišta rada. Ne znači ako određeni struki nema na evidenciji Zavoda za zapošljavanje, da je ona zaista i nužna i potrebna tržištu rada, jer se često zna desiti da imamo potražnju na tržištu rada, a istovremeno imamo takvih ljudi prijavljeni iz Zavoda za zapošljavanje. Rješenje je jedan program koji je uz pomoć međunarodnih organizacija implementiran već u RS-u. Očekujem budućnost da će biti kod nas, gdje će i privredni subjekt, ali i druge institucije unositi svoje potrebe, kakvi im kadrovi treba i kakve oni kompetencije trebaju da imaju, pa će se shodno tome moći planirati koji će studijski program i dobiti koliku kvotu za upis. Dakle, na pitanju upisne politike kako privatnih, tako i državnih ustanova još treba raditi.
Kako bi se stanje u obrazovanju još više uredilo, u pripremi su i izmjene i dopune zakona o visokom obrazovanju. Gdje ćemo nastojati da unaprijedimo ovaj proces, da ga učinimo kvalitetnijim, da imamo bolje uslove za studiranje. Istovremeno ćemo ispoštovati i neke zaključke koje je usvojila Skupština Tuzlanskog kantona i obavezala vladu i ministarstvo da poduzmu određene aktivnosti s ciljem unapređenja studentskog standarda. Ono što je ključno istaći jeste da su privatni univerziteti u istoj ravni sa državnim, ako govorimo o poštivanju svih standardnih normativa, zakonskih propisa i zaštite prava studenata. No jedno je sigurno, upisna politika mora pratiti broj srednjoškolskih maturanata, naročito usklađen sa potrebama tržišta rada. Tu sve počinje i završava kada je riječ o planiranju i kreiranju upisnih politika. S ciljem stvaranja što povoljnijeg poslovnog ambijenta u Tuzlanskom kantonu, kantonalna vlada i skupština usvojile su izmjene i dopune zakona o šumama. Ovim činom ukinut je parafiskalni namet naknada za opće korisne funkcije šuma. Prema određenim procjenama, ovim je privrednicima sa područja kantona poslovanje rasterećeno za oko 3,5 miliona maraka na godišnjem nivou. Skupština Tuzlanskog kantona na posljednjoj sjednici je usvojila zakon o izmjenama i dopunama zakona o šumama, nakon što je vlada ovog kantona utvrdila njegov prijedlog. Izmjenama ovog zakona ispravljena je velika nepravda, budući da su samo privrednici sa područja Tuzlanskog kantona jedini u federaciji na ovaj način bili u obavezi plaćati naknade za opće korisne funkcije šuma, kaže Husein Tokić, zastupnik socijaldemokrata u Skupštini Tuzlanskog kantona i inicijator izmjene ovog zakona. Moram prije svega da istaknem svoje zadovoljstvo sa donešenom odlukom i vlade i Skupštine Tuzlanskog kantona, s obzirom da sam ja istu podnio u decembru 2020. godine u saradnji sa Udruženjem poslodavaca Tuzlanskog kantona. Odmah nakon podnošenja te inicijative pristupilo se izradi zakonskog projekta na kojem je učestvovao bivši ministar poljoprivrede Mustafa Šakić. Kad smo preuzeli novu skupštinsku većinu i uspostavili novu vladu, ovaj zakonski projekat je ušao u 18 prioriteta ili popularno rečeno 18 mjera i evo, došlo je do konačne realizacije. Ukidanjem ovog parafiskalnog nameta značajno će se olakšati poslovanje privrednika na području Tuzlanskog kantona. Za naše privrednike znači apsolutno poboljšanje privrednog ambijenta s obzirom da se ukida jedan parafiskalni namet koji iznosi 0,5, a od 2018. godine 0,4 na bruto prihod. Što je nonsens da se bilo koji porez pa i parafiskalni nameti obračunavaju na ukupan bruto prihod bilo koje kompanije. Prema određenim procjenama, ukidanjem ovog nameta, privrednicima sa područja Tuzlanskog kantona poslovanje je rasterećeno za oko 3,5 miliona konvertibilnih maraka na godišnjem nivou. Ovim se ispunjava još jedna 13. po redu mjera iz ekspozea premijera kantona Irfana Halilagića. Ovo je opredjeljenje vlade, smatrali smo da je potrebno u ovom momentu, obzirom na okolnosti, obzirom na činjenicu evo da s jedne strane uveliko nastojimo pomoći sve one kategorije koje su ugrožene. Ovim činom želimo pokazati da nam je privredna bitna i da ju stojimo tu na raspolaganju. Na ovaj način Skupština i vlada žele da Tuzlanski kanton postane primjer jednog pozitivnog poslovnog okruženja, ističe Tokić, te dodaje da se u konsultacijama sa privrednicima aktivno radi i na ukidanju još jednog parafiskalnog nameta, a koji se odnosi na turističke zajednice. Koji se također obračunava na ukupan bruto prihod, što je isključivo vezano za Tuzlanski kanton i onda to predstavlja problem u poslovanju s obzirom da pojedini privredni subjekti izbjegavaju registraciju na području Tuzlanskog kantona. Njihov je stav da će to doprinijeti ambijentu na način da će i druge kompanije i ostala privredna lica se radije sad registrirati na području TK nego što je to bilo u ovom prethodnom periodu. Ukidanjem parafiskalnih nameta stvaraju se bolje poslovne prilike, unapređuje se poslovno okruženje, što će nesumnjivo dovesti do otvaranja novih radnih mjesta.
Visoki predstavnik u našoj zemlji Kristijan Šmit će naredne sedmice obaviti novu rundu razgovora sa čelnicima stranaka u entitetu Federacija Bosne i Hercegovine zbog mogućnosti nametanja izmjena u izbornom zakonu naše zemlje. Reakcije su i danas brojne. HDZ smatra da konstitutivnost naroda i njihovo legitimno predstavljanje nisu nešto oko čega se trebaju voditi politički i stranački pregovori. Demokratska fronta se oštro protivi najavljenoj mogućnosti nametanja diskriminatora prijedloga izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Ako vi namećete izmjene izbornog zakona koje potpuno odudaraju od onoga što smo svi mi preuzeli kao obavezu, čak i država Bosna i Hercegovina je preuzela obavezu samim objavljivanjem mišljenja Evropske komisije o Bosni i Hercegovini koje je neophodno za nastavak evropskog puta, zovete predsjednike stranaka u Brisel, oni tamo preuzmu obavezu i sad odjednom izlazi visoki predstavnik, podstaknut od nekih članica, kako to kolokvijalno kažemo, međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, da kaže zaboravite to sve što ste radili, to je sve besmisleno bilo. Istina, kao rezultat dobili ste zategnutu političku atmosferu, bit će ovako. Ali bit će ovako u suprotnosti sa onim što jesu međunarodni standardi koji se traže od Bosne i Hercegovine, a to je eliminacija diskriminacije i u Ustavu i u izbornom zakonu. Dakle, nešto je tu naopako. I zato je i jedan od naših zaključaka, da pozovemo gospodina Šmita i one koji ga guraju u to, da ne radi to. Odnosno, da postavimo pitanje, ako je to po vama izlaz iz te situacije, pa što to odmah niste uradili? Danas se navršila godina otkako je bivši visoki predstavnik u našoj zemlji Valentin Incko nametnuo dopune krivičnog zakona Bosne i Hercegovine kojima je kriminalizovao negiranje ratnih zločina. Memorijalni centar Srebrenica Potočari objavio je danas izvještaj o negiranju genocida u Srebrenici za period 1. maj prošle i 30. april ove godine. Monitoringom je zabilježeno 693 slučaja negiranja genocida u javnom medijskom prostoru Bosne i Hercegovine, odnosno regije. Najveći broj slučajeva dolazi iz Republike Srbije, 476, a slijedi Bosna i Hercegovina, odnosno BH entitet Republika Srpska, gdje je zabilježeno 176 slučajeva. Nakon usvajanja takozvanog Inckovog zakona, broj slučajeva negiranja genocida u zemlji je značajno smanjen, ali ne i sveden na nulu, izjavio je direktor memorijalnog centra Emir Suljagić. Za područje Bosne i Hercegovine i Tuzlanske regije na snazi je crveni meteoalarm zbog visokih temperatura koje u pojedinim dijelovima zemlje prelaze 40 stepeni. Mnogo građana je, nažalost, zanemarilo upozorenja. Sve za posljedicu imalo veliki broj intervencija u službi hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Tuzla. Vrhunac toplotnog vala koji pratimo već nekoliko dana u Bosni i Hercegovini je danas. Izdat je crveni meteoalarm. U nekim dijelovima zemlje temperature idu i preko 40 stepeni. Polovina je dana, u Tuzli je već 38 u hladu. Ukoliko su hronični bolesnici, trudnice i djeca poslušali preporuke i ostali u rashlađenim prostorijama, tada posla u hitnoj medicinskoj službi ne bi trebalo biti. Provjerimo. Evo već do jedan sat danas, znači imali smo veliki broj intervencija, što na Panonskim jezerima, što hroničnih bolesnika. Osobe znači koje imaju neke hronične bolesti tipa plućnih bolesti, kardiovaskularnih bolesti, moraju se pridržavati preporuka koje se u medijima non stop pojavljuju svaki put. Uprkos tome što u hladu izmjerenih 38, 39 ili 40 stepeni, na suncu ima mnogo veće vrijednosti, veliki broj građana potražilo je osvježenje na lokalnim kupalištima. Na Panonskim jezerima do 12 sati prodato je 5.500 ulaznica. Od dežurne ekipe koja se trenutno nalazi znači na Panonskim jezerima imamo povratnu informaciju da je veliki broj starijih osoba prisutan u ovom periodu na našim jezerima, veliki broj roditelja sa malom djecom, bebama, znači u kolicima, bebama na ovim temperaturama, što nikako nije preporučljivo. Oni moraju znači boraviti u hladovini, u redu, trebamo potražiti znači
spas od ovih toplota na takvim mjestima, ali to neka bude u jutarnjim satima, u ranim jutarnjim satima. Hronični kardiovaskularni bolesnici, trudnice i djeca u danima poput ovog ne bi trebali rasladu potražiti čak ni pored vode. Uprkos brzim intervencijama službi hitne medicinske pomoći, posljedice mogu biti fatalne. Svakako, znači pogotovo za hronične starije bolesnike, za mlađe bolesnike, jer imamo i mlađih osoba koji imaju hronične bolesti, nažalost, mogu biti katastrofalne, koje mogu završiti znači letalnim ishodom na kraju. Za potrebe snimanja ovog priloga kolega Mirsad Jusić i ja proveli smo sat vremena na otvorenom, nimalo ugodno iskustvo zbog kojeg pretpostavljam i nismo zatekli mnogo pješaka u gradu i bašte kafića su poprilično prazne. Preporuke o tome kako se ponašati tokom ekstremnih vrućina prenosimo danima, samo treba da ih shvatite ozbiljno. Čuvajte svoje zdravlje i ukoliko ih imate, ne izvodite kućne ljubimce na vreo asfalt, mislite na njihove šapice. Ekstremne vrućine posebno pogađaju pacijente sa specifičnim oboljenjima. Osobe na hemodijalizi prinuđene su prilagoditi svoj život trenutnim okolnostima. Poseban režim ishrane i umjeren unos tekućine su obavezni. Oni tri puta sedmično po 4 sata ovise o mašini koja odstranjuje višak tekućine i otpadne produkte metabolizma. Dijalizni pacijenti se tokom ljetnih mjeseci suočavaju i sa posebnim izazovom. Ne smiju popiti tečnosti koliko bi željeli. A to su pacijenti koji maksimalno u roku, znači između dvije dijalize, to jest u razmaku od 3 dana, smiju nama donijeti negdje oko 4 litra viška tekućine. Kakve mogu biti posljedice viška tekućine kod ovih pacijenata? Svaki unos tekućine viška dovozi do njihove srčane dekompenzacije te drugih problema sa zdravljem koji njima mogu biti opasni po život. Dijalizni pacijenti trebaju biti oprezni i pri izboru hrane. Od voća im je dozvoljene su samo jabuke. Znači bilo koja je drugo voće sa velikim unosom kalijama isto također može biti njima opasno po život. Socioekonomski položaj pacijenata ima veliku ulogu u održavanju kvalitete života. Možete svom pacijentu dati preporuke o bilo kojem vidu ishrane, ali nažalost pacijenti jedu ono što mogu sebi da priušte da kupe. Među dijaliznim pacijentima mnogo je onih koji redovno idu na posao ili u školu. Za normalno funkcioniranje ključna je saradnja ljekara i pacijenata. Moram da napominim da samo jako dobra saradnja njih i nas vodi ka tome da realno gledajući tokom ljetnih mjeseci nemamo nekih posebnih problema, da kažemo, sa prekomjernim unosom tekućine ili hrane koja je njima zabranjena. Kod pacijenata koji imaju bubrežna oboljenja ali nisu na dijalizi, preporuke u ljetnim mjesecima su nešto drugačije. Shodno nalazima njihove krvi, shodno njihovoj diureze, znači količini urina, mi se onda s njima na kontrolama dogovorimo zapravo o unosu njihove tekućine. I njima se zapravo i preporučuje pojačan unos tekućine, znači unos tekućine da bude minimalan količini urina koju oni izgubi tokom 24 sata, tokom ljetnih mjeseci, na tu količinu mi dodajemo još nekih pola litra. Veliki je broj pacijenata na dijalizi u Tuzlanskom kantonu. Bubrežna bolest dugo ostaje neprepoznata, zbog čega mnogi pacijenti ljekaru dolaze u odmakloj fazi bolesti. Svi dijabetičari i pacijenti sa povišenim krvnim pritiskom su u povećanom riziku od razvoja bolesti. Tokom ekstremnih vremenskih prilika, naročito visokih temperatura zraka, trebali bismo biti svjesni stanja u kojem se mogu naći osobe kojima čak i mašina ponekad ne može dovoljno pomoći. U nastavku dnevnika, vrtići i predškolske ustanove u Tuzli, kako ističu, neće podići svoje cijene. Kako žive 4 porodice u Urišićima u Brdima, 35 km od Srebrenice i 2 km od Drine. Živi se dobro ko hoće. Dobro se živi. Uglavnom ja što se tiče mene živim dobro i koliko ljudi mi ovdje živi se dobro. U župnoj crkvi Svetog Ante Padovanskog sinoć otvorena trodnevna likovna kolonija Bisterac 2022. Svoje godine imamo slobodnu temu, obično bude jedna zadata tema, druga puta slobodna. Tako da ćemo sve stići na vrijeme da završimo, znači imamo za 3 dana završiti 2 slike i tako. Sutra malo do umjereno oblačno i sunčano, tokom dana u Bosni kiša ili kratki pljusak. U našoj zemlji ne rastu svakodnevno samo temperature zraka, već i cijene. Iako su brojni vrtići u Bosni i Hercegovini, ali i Tuzlanskom kantonu, odlučili pratiti trendove poskupljenja iz javnih ustanova u gradu Tuzla, poručuju kako neće mijenjati cijene svojih usluga. Konkurs je okončan početkom juna. Ono što raduje roditelje jeste da neće doći do poskupljenja usluga vrtića.
obzirom na velika povećanja na tržištu, mi smo odolili tim izazovima na način da je naš osnivač, grad Tuzla, na rebalansu posljednjim koji je bio na gradskom vijeću, odobrio 200.000 konvertibilnih maraka koji su zapravo nadomistili taj dio koji bi bio eventualno potreban povećanjem cijena eventualno nadoknaditi, tako da smo mi sada u mogućnosti da to ne uradimo i da izađemo u susret našim korisnicima da u ovom teškom periodu koji je pred nama i koji je već nekako svuda zastupljen sa povećanjima i poskupljenjima da mi ipak to ne učinimo. Kako navodi direktorica Karić, u ovoj predškolskoj ustanovi su 43 odgojne grupe i ima mjesta za 1150 djece. Dodaje da ovaj broj može varirati zavisno od uzrasta i različite grupe, ali su i ti kapaciteti popunjeni. Mi spram uzrasta formiramo odgojne grupe i onda taj broj varira, odnosno neće biti isti spram onog okvirnog broja koji smo planirali, jer odgojna grupa u zavisnosti od uzrasta broji određeni broj djece. Tako da je evo, to nešto što nam diktira. Direktorica navodi da su nastojali svu jasličku i vrtičku djecu primiti u 11 vrtića, ali i da su morali odbiti školarce. Željeli su da otvore vrata i da prime svu djecu čiji su roditelji podnijeli zahtjeve, ali i da su limitirajući faktori nedovoljni prostorni kapaciteti. Urisići su malo selo u Brdima, 35 km udaljeno od Srebrenice, a 2 km od rijeke Drine i jezera Peručac. Selo je prije rata u Bosni i Hercegovini brojalo 35 kuća. Danas tu žive svega 4 porodice. 2002. godine u Urisićima je obnovljeno 18 domova u koje se vratilo oko 100 stanovnika. Međutim, zbog loše putne infrastrukture i loših uslova za život, većina je napustila svoje kuće i bolji život potražila u nekim drugim mjestima. Sada u ovom selu živi svega 4 porodice koje se bave poljoprivredom i stočarstvom. Pretežno se omladina otišla da ovle sela jer ovo je bilo pretežno sve mlade u stanovništvu, živjelo mlade bračne porodice, a pretežno se ošlo radi putne komunikacije. Jer što niko neće dođe ni otkupi malnu, ni gljivu, ni bilo smo mi počeli sijati malne i sve petljati. Imaš ovi, na primjer, trave koje kakve brace, ali neće niko da dođe zbog loše putne komunikacije. Pa pretežno, znači, ponedljikom ili petkom idem, ja imam kombi, odem u Srebrenicu, narod napravi spisak, šta će se kupiti, daju pare, ja kupim. Živi se dobro ko hoće, dobro se živi. Uglavnom ja, što tiče mene, živim dobro i koliko vidim i ovdje, živi se dobro. Snaha mi radi, sin radi, sijemo, plastenik sijemo, povrća, kompir, grah i koje šta je. Pa dođe mi sin, kad mi treba prevozi lova, s ovim nekad odem ovdje ovdje mićom. Nekad odem sa, imam gor komšija, jet, sin kad mi dođe, odem sa njim. U selu živi svega dvoje djece koji idu u školu u obližnje selo Osat. Iduće godine Salmir će ostati jedino dijete u selu jer njegova školska drugarica prelazi u Srebrenicu na dalje školovanje. Imam tu jednu drugaricu koja će sljedeće godine otići u Srebrenicu. Ostat ću sam samo u mom selu, ali u Osat ima još djece. Najviše se igram sa loptom. Igram futbol, šutam odzid i tako. Prije dok smo čuvali lovce, ja i babo, prije nego što je počela kosidba, ja i babo smo igrali penale. Stanovnici sela Urisići kao jedan od potencijala ovog mjesta vide i turizam u perspektivi zbog blizine jezera Peručac. Pa jedino potencijal ovdje što bi moglo da se napravi jeste taj turizam, da se razvije malo, pošto mi pripadamo i nacionalnom parku, kad to malo bolje pokrenulo se nešto, da se neka prenoćišta, da se izletišta tu napravi, pa bi onda i mi mogli da prodamo svoje proizvode. Zbog loših puta nije moguće razviti veću poljoprivrednu ili stočarsku proizvodnju. Razvoj turizma u ovoj regiji se odvija sporo, pa će u ovoj netaknutoj prirodi za sada uživati jedino stanovnici Urisića. Odlaze jedan po jedan heroji odbrane. Jučer je u 57. godini života u Lukavcu nakon teške bolesti preselio Zinudin Efendić, dobitnik najvećeg ratnog priznanja Ministarstva unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine, Zlatna policijska značka. Nakon završetka rata od 1996. godine radio je kao policijski službenik MUP-a Tuzlanskog kantona u policijskoj upravi Lukavac. Dženaza će biti klanjana sutra u 13 sati i 30 minuta poslije podne namaza na porodičnom mezarju Kula, Gornji Potočari, Srebrenica.
U župnoj crkvi Svetog Ante Padovanskog sinoć je otvorena trodnevna likovna kolonija Bistarac 2022. Svoje slikarsko umijeće pokazat će učesnici iz Hrvatske, Sjeverne Makedonije, Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Sedma samostalna likovna kolonija okuplja akademske slikare iz regije i naše zemlje. Mnogi od njih su prisutni u kontinuitetu, ali uvijek se tu nađe i novih lica iz svijeta likovne umjetnosti. Meni ovdje je fantastično, stvarno mi je ekstrem. Znači, imam fin prostor, tamo je hladno, napolje je malo toplo, zato smo unutra slikali. Slikamo. Imamo danas, ove godine imamo slobodnu temu, obično bude jedna zadata tema, druga bude slobodna. Tako da ćemo sve stići na vrijeme da završi, znači imamo za 3 dana završi 2 slike i tako. Svečano otvaranje likovne kolonije Bistras 2022. je obogatio nastup gradskog ansambla Bosanke iz Lukavca. Do sada je kroz 7 godina postojanja likovne kolonije ozvaničeno oko 200 učesnika, uz preko 1000 njih koji su na svoj način unaprijedili rad ove umjetničke manifestacije. Nezanemarljiva komponenta djelovanja je i humanitarni dio. Nemamo nekakvu službeni naziv kolonije, to je samo kolonija Bistarac 2002. Mnoge naše aktivnosti su bile počev od Milog sela, pa onda smo imali u Malom svijetu centru za razvoj dječice sa poteškoćama. Pa ujedno time promoviramo i naš humanitarni rad. Tokom trajanja likovne kolonije Bistarac 2022. bit će upriličen niz likovnih radionica i pratećih izložbi, te obilazak i turistička prezentacija grada Lukavac, dok je zvanično zatvaranje predviđeno za nedjelju uveče također u župnoj crkvi Svetog Ante Padovanskog u Lukavcu. U organizaciji Međlisa islamske zajednice Prijedor sinoć je u ovom gradu upriličeno Mevludsko poetska večer povodom današnjeg otvaranja džamije Sultan Mahmuda I u džematu Čaršija Stari grad Prijedor. Početak njene gradnje vezuje se za 1747. godinu, da bi u maju 1992. bila potpunosti srušena. Sinoć su nastupili glumac Izudin Bajrović, izvođači duhovne muzike Burhan Šaban i Aziz Alili, grupa Rejan Semazani i Derviši. Uskoro ćete imati priliku pogledati cjelovit snimak ove poetske večeri u našem programu. Pratili ste naš Dnevnik 2, hvala vam na pažnji i ugodno večer.